Velika grupa poslanika Evropskog parlamenta kao i 20.000 građana iz zemalja Evropske unije uputili su pismo Evropskom savetu tražeći da ne bude dopušteno da Mađarska predsedava Unijom od 1. jula 2024. godine. Tekst pisma poslatog na razmatranje Evropskom savetu citira britanski list The Guardian. Inicijatori pisma smatraju da će biti izuzetno opasno po ugled Evropske unije ako sadašnje rukovodstvo Mađarske na čelu sa Viktorom Orbanom bude predsedavalo. Autori pisma ističu da Mađarska u sadašnjem obliku nikada ne bi ni postala članica Evropske unije, pa da zato njenom kriminalnom rukovodstvu ne sme biti dozvoljeno da predstavlja Evropsku uniju. Pozvali su Evropski savjet i da ustane protiv maltretiranja od strane mađarske vlade, koja po njihovom mišljenju očigledno ima problem sa poštovanjem osnovnih evropskih principa i vrednosti. Ranije je saopšteno da Evropska unija razmatra mogućnost donošenja odluka većinom glasova umjesto principa jednoglasnosti, kako bi se zaobilazilo mađarsko pravo veta koje Budimpešta koristi po pitanjima antiruskih sankcija i pomoći Ukrajini.